U prošloj godini u BiH je registrovano 760 ilegalnih migranata, dok je taj broj premašen samo u prva tri mjeseca ove godine. Pripadnici granične policije od nove godine na granici BiH spriječili su ulazak oko 900 ilegalnih migranata, dok je blizu 800 pronađeno unutar BiH, od čega 200 pri pokušaju izlaska iz zemlje. Došli smo u situaciju da su naši kapaciteti maksimalno popunjeni i, kažem još jednom, to sad traži sasvim jednu drugačiju reakciju. Mi nastojimo da ovaj problem nekako aktiviramo i u Evropskoj uniji i u Frontexu, a posebno nam je stalo na ovom regionalnom planu da vidimo kako ćemo rješavati taj problem. To nije problem samo Bosne i Hercegovine. Mi smo zadnji bukvalno u lancu pred Evropskom unijom koji reagujemo na taj problem i mi to na neki način dobivamo kao vruć krompir. Većina ilegalnih migranata je iz zemalja Sjeverne Afrike, Bliskog istoka i Azije, mada i dalje ima lica iz Albanije i takozvano Kosova. U BiH pokušavaju ući i Srbije i Crne Gore, koriste ilegalne prelaze, ali i zvanične. Na način da se sakrivaju u teretnim motornim vozilima, u teretu, u vagonima, ali gro, znači najveći broj ilegalnih prelazaka se evidentira između dva zvanična granična prelaza. To su najčešće nepristupačni tereni, šumski putevi, šumske staze i onda smo prinuđeni da naše snage raspoređujemo na širi prostor i da na širijem prostoru faktički otežano djelujemo i zbog broja ljudi i zbog tehničkih sredstava sa kojima raspolažemo. BiH je kao potpisnik međunarodnih konvencija o ljudskim pravima dužna da svim ilegalnim migrantima koji uspiju da uđu na njenu teritoriju obezbijedi smještaj, hranu, zdravstvenu zaštitu i još niz pogodnosti koje nema ni većina stanovnika BiH. Otprilike 60 konvertibilnih maraka je dnevno košta nas jedan ilegalni migrant koji boravi u imigracionom centru. To je uključena i zdravstvena zaštita, i ishrana, i higijenske potrebštine, ono što on potražuje tokom dana, otprilike 60 maraka. Sad vi uzmite u obzir da je ovaj centar u gornjoj granici popunjenosti još od 2017. i vidite koji su to troškovi. Jako teško. Koliko će ilegalnih migranata pokušati i uspjeti da uđe u BiH u narednom periodu i da li ćemo moći da kontrolišemo taj proces, niko ne zna. Sreća u nesreći je to što niko od tih ilegalnih migranata nema namjeru da ostane u BiH. Cilj im je Evropska unija u kojoj svi oni već imaju rodbinu ili prijatelje. Kada malo bolje razmislimo, ilegalni migranti imaju iste želje kao i većina stanovnika BiH. Oni žele preko BiH do Evrope, a mi iz BiH do Evrope.